Prošli smo kroz razgovor sve od početka 2018. preuzimanja vlasti na području Unsko-sanskog kantona, cijeli ovaj period funkcionisanja i rada Skupštine i vlade, šta je ko uradio u svom segmentu, do evo, pripreme za oktobarske izbore, plus onda ovaj životni dio kroz koji smo prošli, a to je imigracije, pandemija, s čim smo se to sve susretali, koje smo to sve zakone donijeli, koja smo to unapređenja napravili itd. I posebno onda ovaj dio kada je u pitanju razvoj Unsko-sanskog kantona, turizam, potencijali itd. Znači prošli smo sve kroz sve sfere, određene preporuke, sugestije da nastavimo ovakvim tempom kojim smo radili do sada.